Nastavljamo dalje sa radom. Reč ima ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, narodni poslanik Vladan Zagrađanin. Izvolite. Hvala lepo. Poštovani predsedavajući, poštovani gospodine ministre sa saradnicima, poštovane kolege narodni poslanici, danas Narodna skupština raspravlja o dva veoma važna dokumenta iz oblasti odbrane i bezbednosti. U pitanju su odluka o učešću pripadnika Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama u 2016. godini i Predlog odluke o usvajanju godišnjeg plana upotreba Vojske Srbije i drugih organa u multinacionalnim operacijama u 2016. godini. Ovi dokumenti primenjivaće se i u 2017. godini. Srbija kao članica Ujedinjenih nacija ima dugu tradiciju učešća u mirovnim misijama ove međunarodne organizacije, a kao evropska zemlja učestvuje u misijama Evropske unije, koje poslednjih godina dobijaju na značaju. Želim ovom prilikom da podsetim na značaj multinacionalnih mirovnih operacija i misija Ujedinjenih nacija, koje predstavljaju centralni element međunarodnog reagovanja na mnogobrojne konfliktne situacije u državama ili između država. Mirovne misije Ujedinjenih nacija pružaju osnovnu bezbednost milionima ljudi u vreme i neposredno nakon ratnih sukoba i drugih konflikata opasnih po mir i bezbednost. Srbija ima iskustva i dobro razume koliko znače humanost i solidarnost u takvim okolnostima. Mirovne misije Ujedinjenih nacija odobrava Savet bezbednosti, koji im daje pun legitimitet i garantije neutralnosti ovih misija. Može se reći da je upravo neutralnost multinacionalnih mirovnih misija osnova njihove uspešnosti u uspostavljanju mira i rešavanju konflikata u kriznim područjima širom sveta. Danas je u svetu, nažalost, mnogo trusnih i kriznih područja sa slabom centralnom vlašću u kojima deluju pobunjenici ili međusobno zaraćene etničke grupe čije konflikte same države ne mogu da reše. Upravo u ovakvim područjima nastupaju mirovne snage Ujedinjenih nacija, nastojeći da autoritetom Ujedinjenih nacija i odgovornim ponašanjem učesnika misije rešavaju ove konflikte. Ujedinjene nacije su prvu mirovnu misiju uputile na Bliski istok 1948. godine radi nadgledanja primirja. Od tada pokrenuto je 68 misija Ujedinjenih nacija u više od 45 zemalja. Prema dostupnim podacima, u mirovnim misijama Ujedinjenih nacija do sada je učestvovalo 118 zemalja sa blizu 80.000 vojnog i preko 11.000 policijskog osoblja i 17.000 civila. U misijama je učestvovalo do sada i preko 2.000 dobrovoljaca iz 160 zemalja. Upravo je ovakva višedecenijska praksa pokazala da su multinacionalne mirovne operacije pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija kao najveće međunarodne organizacije svojom efikasnošću opravdale primenu ovog koncepta upravljanja krizama. Ove misije su se pokazale efikasnim i sa ekonomskog stanovišta, tako da se njima štede budžetska sredstva i Ujedinjenih nacija i zemalja učesnica. Prema aktima Ujedinjenih nacija, troškove misije snose zajedno Ujedinjene nacije i države učesnice. I Srbija ima svoje plave šlemove, sa drugom tradicijom učešća u međunarodnim mirovnim misijama, bilo kao republika u sastavu SFRJ, kao Savezna Republika Jugoslavija ili Zajednica Srbije i Crne Gore ili kao samostalna država. Prva misija Ujedinjenih nacija u kojoj je učestvovala SFRJ bila je na Sinajskom poluostrvu, u kojoj su naše snage učestvovale od 1956. do 1967. godine. Radi podsećanja, naveo bih da je nakon ponovnog prijema u organizaciju Ujedinjenih nacija prva međunarodna misija u kojoj je Srbija učestvovala bila multinacionalna operacija Ujedinjenih nacija u Istočnom Timoru, u kojoj smo učestvovali od 2002. godine do njenog zatvaranja 2005. godine. Srbija kao evropska zemlja koja vodi aktivnu spoljnu politiku
učestvuje u smanjenju bezbednosnih rizika u Evropi i kroz kontinuirano učešće u misijama Evropske unije, koje sve više dobijaju na značaju u kontekstu snaženja autonomnih evropskih struktura i mehanizama bezbednosti u Evropskoj uniji i Evropi u celini. Koliki značaj Srbija daje učešću u međunarodnim mirovnim misijama kao obliku međunarodne vojne saradnje govori i činjenica da kao organizacioni oblik postoji i Centar za mirovne operacije Generalštaba Vojske Srbije. Ovaj centar se bavi izborom kadrova, edukacijom, organizacijom i realizacijom učešća naših snaga u međunarodnim mirovnim misijama. Centar za mirovne operacije Vojske Srbije je punopravan član Evropske asocijacije centara za obuku za mirovne misije i operacije i Međunarodne asocijacije centara za obuku za mirovne operacije. Danas Narodna skupština razmatra odluku o učešću pripadnika Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama u 2016. kao i godišnji plan upotreba Vojske Srbije i drugih snaga odbrane u multinacionalnim operacijama za ovu godinu. Na mapi našeg učešća u misijama pod plavom zastavom u ovoj 2016. i narednoj 2017. godini su destinacije mahom u Africi, Aziji i na Mediteranu. Reč je o 21 misiji sa različitim zadacima i ciljevima. Prema planu učešća koji danas razmatramo, srpski mirovnjaci učestvovaće u sledećim misijama: u Liberiji, Obali Slonovače, Kongu, Maliju, Sudanu, Somaliji, Zapadnoj Sahari, Džamu i Kašmiru. Planom su predviđene operacije na Bliskom istoku i Sredozemlju, na Kipru i Libanu, s tim što naše snage po prvi put u ovoj godini učestvuju u misijama u Zapadnoj Sahari, Maliju, Džimu i Kašmiru, u Južnom Sudanu i Sudanu. Ministarstvo unutrašnjih poslova će svoje pripadnike poslati u Liberiju, na Kipar i Haiti. Najbrojnije snage šaljemo i dalje u Liban. Značajno je istaći da u Centralnoafričkoj Republici imamo vojnu bolnicu u kojoj rade 72 pripadnika naših snaga. Kao veoma značajnu pomenuo bih misiju Atalanta, u kojoj pod zastavom Evropske unije učestvuje naš autonomni tim za zaštitu brodova. Sada je na terenu tim od 12 pripadnika specijalne brigade i 4 štabnih oficira. Njihov osnovni zadatak je zaštita plovila od pirata. Novina u planu korišćenja naših snaga je mogućnost učešća u evropskim operacijama na Mediteranu. Naši oficiri će nadgledati situaciju na severu Afrike. Oni će pratiti i raditi na suzbijanju kretanja migranata i krijumčarenja ljudi. Ova misija će i za Srbiju imati veliki značaj, imajući u vidu da smo migrantskom krizom jedna od najopterećenijih država, jer se nalazimo na najprometnijoj zapadno-balkanskoj migrantskoj ruti. Ono što posebno želim da istaknem jeste izuzetan kadrovski potencijal pripadnika naših vojnih i policijskih snaga koje učestvuju u međunarodnim misijama. To su odlično psihički i fizički pripremljeni pripadnici vojske, policije, spremni na obavljanje i najsloženijih zadataka koje mirovne misije zahtevaju. Srpski mirovnjaci, vojnici i policajci su uvek, koje god zadatke dobijali u misijama, čiji su učesnici bili, čuvali ugled Srbije, časno i dostojanstveno je predstavljali. Dakle, naša vojska i na ovaj način dostojanstveno predstavlja našu zemlju u svetu, širi prijateljske odnose sa drugim državama i narodima, stiče nova iskustva za najveće izazove, a nije zanemarljiva ni ekonomska strana ovih aranžmana. Ono što je najvažnije, ovim misijama zadržavamo vojnu neutralnost. Koristim ovu priliku da im se u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije na tome zahvalim. Kada je reč o doprinosu međunarodnim mirovnim misijama, Srbija se smatra liderom u regionu, a strani partneri u međunarodnim misijama srpskog vojnika ocenjuju kao sposobnog, pouzdanog i kulturnog partnera, kako je jednom prilikom
naveo i gospodin Milivoje Pajović, načelnik Centra za mirovne operacije, u čijoj je nadležnosti realizacija odluke o učešću i planu korišćenja naših vojnih i policijskih snaga u međunarodnim mirovnim misijama. Na kraju, iz svih navedenih razloga, želim da kažem da će poslanička grupa Socijalističke partije Srbije u danu za glasanje podržati oba dokumenta, i odluku o učešću pripadnika Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama i odluku o usvajanju godišnjeg plana upotrebe Vojske Srbije i drugih organa u multinacionalnim operacijama u 2016. godini, koji će se primenjivati u 2017. godini. Hvala na pažnji. Zahvaljujem. Poštovani narodni poslanici,